postala je već tradicija da je Karate klub Front uspešan organizator i domaćin značajnih takmičenja u ovom sportu. Međutim, odavno se nije desilo da se u samo dva dana organizuju tri takmičenja. U subotu je najpre održano seniorsko prvenstvo Vojvodine u katama i borbama, koje je okupio trenutno najbolje karatiste u pokrajini, među kojima su bili i reprezentativci Slobodan Bitević i drugi. Organizator je Karate Savez Vojvodine, a tehnički organizator je bio Karate klub Front. Opet su Staropazovčani bili dobri domaćini, a ostvarili su i značajan uspeh na tatamiju, pošto je Velibor Pucar osvojio u borbama u kategoriji do 75 kg treće mesto i bronzanu medalju. Ovo takmičenje privuklo je veliki broj gostiju iz Karate Federacije Srbije, a takmičenje i formu reprezentativaca pratio je Predrag Stojadinov, direktor reprezentacije Srbije, koji nije propustio priliku da pohvali domaćine i već duži period veoma kvalitetan rad u frontu. Trenutno imamo dva značajna imena, to su znači u konkurenciji juniora i kadeta, to su Tešanović Đorđe i Velibor Pucar, tako da oni su već godinama, pogotovo Velibor, oni su već godinama znači u tom reprezentativnom statusu, u reprezentativnom treningu. Tešanović znači se sad polako probija i on je da kažem sad u svojoj kategoriji jedan od najznačajnijih predstavnika u državi. I mi na njih ozbiljno računamo u nekom budućem periodu i oni ulaze u sistem priprema i treninga za olimpijske igre 2020. godine u Tokiju. Nakon prvenstva Vojvodine održan je tradicionalni trofej Stara Pazova na kome je učestvovalo 150 takmičara iz 20 klubova, a najuspešniji je bio Karate klub Front. Međutim, kako domaćini ne učestvuju u dodeli nagrada, tako je prvi bio Somborac iz Sombora, drugi Metalac iz Futoga, treći Železničar iz Inđije. Najuspešniji takmičar na turniru je bio Marko Planuša iz Fronta. U nedelju je održano prvenstvo Srema za Poletarce, Pionire i Nade. U konkurenciji 9 klubova karatisti Fronta osvojili su 26 medalja, od čega 12 zlatnih, 8 srebrnih i 6 bronzanih. Zlate medalje osvojili su u katama i borbama Marko Blanuša, Sara Aleksić, Žarko Kolarov, Doroteja Crnobrnja, Daniel Vukašinović, Zoran Božičković, Andrij Simendić, Toni Ruman i Teodora Hakač, a ekipno Pioniri i Pionirke.